Radulbegov konak ispunili su mali karikaturisti koji su ove godine učestvovali na konkursu Mali Pjer. Njihovi omiljeni junaci dobili su u likovnim kreacijama ono što je karakteristično za karikature. Karikatura je kada crtamo poznatu ličnost i crtamo ga sa velikom glavom. Da nacrtamo neku ličnost poznatu samo sa, na primjer, većim delovima tela. Karikatura je kad crtamo neku poznatu ličnost i crtamo veliku glavu, a manje telo i njegove karakteristike. Karikatura je kada nekoga crtamo smešno. Šta si ti nacrtala? Ja sam crtala Marilyn Monroe. Škola Ljuba Nešić je ove godine okupila zainteresovane osnovce iz 6 škola i sprovela opštinsko i okružno takmičenje Mali Pjer pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete. To je izložba dečijih radova, malih karikaturista koji su sa svojih 55 radova ove godine pokazali na koji način oni to vide svet oko sebe, pojave u društvu, u porodici, kako vide svoje omiljene likove. Najbolje karikature sa okružnog takmičenja učestvovaće na republičkom nadmetanju Mali Pjer, a izložbu u Radulbegovom konaku možete razgledati do naredne sedmice.